Kopaoniku, zaustavimo prodaju. Brojne institucije, organizacije i istaknuti pojedinci najoštrije su osudili promociju srbijanskog filma Radoša Bajića, Heroji Halijarda u okviru ovogodišnjeg Sarajevo Film Festivala. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo objavilo je da je na SFF-u promoviran četnički nacionalističko-šovinistički pokret kroz film Heroji Halijarda. Naveli su da je ovo protivno evropskim civilizacijskim i zdravorazumskim vrijednostima, a sigurno i onim na kojima je ovaj festival stvoren i održan. Institut za istraživanje genocida Kanada saopštilo je da je sramno antisarajevski, antibosanski i anticivilizacijski prezentirati četničku seriju i film na Sarajevo Film Festivalu, napominjući da je Heroji Halijarda četnička drama Radoša Bajića. Informacija da je održana promocija pomenutog filma na SFF-u iznenadila je mnogi, te je izazvala brojne negativne komentare u javnosti. Iz SFF-a su ustvrdili kako navedeni sadržaj nije bio dogovoren i da SFF neće dopustiti da se koristi za promociju historijskog revizionizma bilo koje vrste. U ovom filmu četničke snage predvođene ratnim zločincem Dražom Mihajlovićem prikazuju se kao pozitivni akteri koji su pomogli u velikoj akciji spašavanja savezničkih snaga iza neprijateljskih linija u Drugom svjetskom ratu. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić uputila je oštru reakciju povodom promocije srbijanskog filma Radoša Bajića Heroji Halijarda u okviru Sarajevo Film Festivala, poručivši kako je nedopustiv pokušaj rehabilitacije Draže Mihajlovića i četničkog pokreta u Sarajevu. Podsjetila je da je Draža Mihajlović presuđeni ratni zločinac u Drugom svjetskom ratu, kao i Ratko Mladić i Radovan Karadžić tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu.